tamo isto tako je. Jeste da je. A dolazi se mi bolje vas našao. Lako. Da mogu da se podaže kamo. Ok, iske. Vlade, vlade. Vlade, vlade. Ukrajinska vlada je naročitu pažnju ovim godinama posvećivala razvoju infrastrukture u opštini Subotica, odnosno na teritoriji grada Subotice. Mi smo samo preko fonda investirali preko 3 milijarde dinara i izgradili čitav niz veoma važnih objekata od bazena na prozivci, nove medicinske škole, preko investicije u industrijsku zonu i investicija u sistem daljinskog grejanja. Mi smo do sada na osnovu onih konkursa koji su bili raspisani toku ove godine opredelili 271 milion dinara upravo za grad Suboticu za ulaganje u putnu infrastrukturu, u vodovodne i kanalizacione mreže koje su preduslov za dalji razvoj svakog grada, za ulaganje u zdravstvo i za ulaganje u Narodno pozorište u Subotici. Danas smo bili i u gerontološkom centru u kome smo rekonstruisali fasadu i obezbedili termoizolaciju. Danas taj centar deluje izuzetno reprezentativno. Mi smo opredelili 48 miliona u opštu bolnicu Subotica, kako u operacionu salu, tako i u dalji razvoj instrumenta za vantelesnu oplodnju, za digitalizaciju i za povezivanje opšte bolnice Subotica sa celokupnim zdravstvenim sistemom u Vojvodini, u čemu smo pioniri. To nema ne samo u Srbiji, nego ne postoji ni u zemljama u okruženju, da se na taj način digitalno, informatički poveže ceo zdravstveni sistem, da bolesni ljudi ne moraju da idu od institucije do institucije, od grada do grada, nego da komisije na osnovu onoga što imaju kao izveštaje iz drugih institucija širom Vojvodine donose odluke i opredeljuju dalje lečenje i dalju sudbju tih pacijenata. Mi smo od 2007. godine, evo do ove godine, jedini finansirali dakle, izgradnju Narodnog pozorišta u Subotici, iako je 2003. bilo definisano protokolom da 45% investira, pokrene 45% Republika, praktično još od vremena Koštunicine vlade Republika nije ništa investirala. Mi nastavljamo dalje da to činimo, ali ne možemo to naravno činiti sami, niti je tako protokolom definisano, niti to prirodno. Tako da smo mi opredelili 145 miliona dinara, čujem da Republika najavljuje 55 miliona dinara, dakle najavljuje konačno početak nastavka finansiranja njihovog dela. Ne znam da li će se to dogoditi, ali u svakom slučaju to nije dovoljno i očekujem da se to poveća u narednim godinama i mora biti povećano. Ova sredstva koja mi ulažemo, dakle 145 miliona, su dovoljna da se obezbedi spodnji deo, da se izgradi fasada i da konačno u centru grada Subotice nemamo ruglo koje liči na pokvareni zub u jednom gradu koji je izuzetno lep i koji je ponos, čija je secesija nadaleko poznata i zbog toga očekujemo da nakon ovih sredstava i Republika uđe mnogo snažnije nego što se najavljuje. Opet napominjem, zaista zabrinjava činjenica da 8 godina praktično Republika uopšte nije učestvovala u ovom projektu. Pa meni je posebno drago za današnji dan, pošto smo danas i zvanično dobili ček faktički na 145 miliona dinara vezano za finansiranje nastavne izgradnje Narodnog pozorišta u Subotici. Posebno mi je drago da je vlada autonomne pokrajine Vojvodine, faktički autonomna pokrajina Vojvodine, stala ponovo sa značajnim sredstvima iz ovog projekta. Ova sredstva su nam zaista potrebna da bismo mogli efikasno i intenzivno nastavimo radove na izgradnji Narodnog pozorišta ovdje u Subotici. I posebno mi je drago da je posle 2007. godine, kako je gospodin premijer rekao, prvi put, evo 2015. godine, će biti utružena sredstva i Republike, i pokrajine, i lokalne samouprave, i zajedničkim sredstvima ćemo nastaviti izgradnju Narodnog pozorišta. Faktički imamo na raspolaganju 55 miliona dinara sa republičkog nivoa, ta sredstva se obezbedimo, 25 miliona sa lokala i 145 miliona, znači sa 225 miliona nastavljamo verovatno leto radove na novom delu Narodnog pozorišta i to daje jedan novi zamajac realizacije ovog projekta i nadam se da ćemo
i lokalna samouprava i pokrajine Republika ostati bi onim obavezama koje su preuzele ugovorom, da ćemo i ove godine, a i sledeće godine zajednički finansirati i realizovati ovaj projekat. Nadam se isto tako, ono što smatram realnim, da ćemo do kraja 2018. uspeti da završimo kompletno ovaj projekat i da izgradimo Narodno pozorište i da će onda Subotica imati zgradu Narodnog pozorišta koja će biti impresivna ili na neki način reprezentativna, ne samo na nivou države, nego na nivou cele srednje Evrope.